Izborni ciklus 2012. godine se polako bliži kraju. Juče je održan drugi krug predsjedničkih izbora na kojima je pravo glasa u Srbiji imalo 6.771.479 glasača na 8.390 biračkih mesta. Tomislav Nikolić je osvojio 1.522.000, a Tadić 1.486.500 glasova ili u procentima za Borisa Tadića 47,35, a za Tomislava Nikolića 49,51%. U opštini Raška izborna pobjeda Tomislava Nikolića je ubedljivija za skoro 8%. Od 21.169 punoletnih građana sa pravom glasa na izbore je izašlo manje od polovine, odnosno 9.996 ili 46,85% glasača. Najbolji odziv bio je na biračkom mestu 37 Kraviće, gdje je glasalo 66,09% upisanih, a najmanji odziv bio je u Plešinu 24,84%, odnosno od 157 upisanih glasalo je 39. Za predsjednika Srpske napredne stranke i nosioca liste Pokrenimo Srbiju Tomislava Nikolića u našoj opštini je glasalo 5.542 ili 57,19% birača. Borisu Tadiću poverenje je ukazalo 4.149 ili 42,81% punoletnih Raščana. Inače, drugoplasirani kandidat na predsjedničkim izborima, lider Demokratske stranke i nosioc liste Izbor za bolji život, pobedio je u 9 od 48 izbornih jedinica u opštini Raška. Na Đurđevdan Raščani su pokazali mnogo viši nivo građanske odgovornosti. Tada je glasalo 71,01% i među 12 kandidata za predsjednika Srbije najviše glasova su dali Ivici Dačiću, drugi je bio Tomislav Nikolić, a Boris Tadić je tada osvojio treće mesto. Tada je bilo 477 nevažećih listića ili 3,15%, sada 298 ili 2,98%. Što se prethodnih parlamentarnih i lokalnih izbora u opštini Raška tiče, odlukom Upravnog suda izbori će na biračkom mestu 45 Kovači biti ponovljeni i bit će održani sutra od 7 do 20 sati. Pravo glasa ima 349 birača, a od ovog izbornog rezultata zavisit će raspored mandata u lokalnoj skupštini.